O ovoj temi razgovaramo i sa sljedećim gostom Newsrooma, to je Igor Tabak, vojni analitičar sa portala Obris. Igore, dobar vam dan, dobro nam došli. Poštovanje. Koliko ste vi, s obzirom na vaše iskustvo, zadovoljni načinom na koji ovu temu komuniciraju i načinom na koji pristupaju vojne vlasti, bilo da je riječ o ovim tragičnim smrtima, bilo da je riječ o istraživanju zloupotrebe narkotika? Nažalost nisam zadovoljan. Bilo je već tjednima jasno da se tu događa nešto neuobičajeno i nakon drugog, trećeg, četvrtog ovakvog samoubojstva koje zapravo sve su se trebalo dodatno raspitivati, zaključivati, što je pjesnik htio reći, iz onih formularnih priopćenja Ministarstva obrane iz kojih se zapravo teško moglo išta zaključiti, svaki put iste 3 rečenice, samo promijenjen tu i tamo koji podatak. To sve skupa je ukazivalo na problem, dovoljan problem da se i Saborski odbor za obranu krene ozbiljnije raspitivati već neko vrijeme na tu temu, da ministarstvo tek onda kad evo sad čujemo da je pređen zapravo apsolutni rekord, nađe za shodno napraviti presicu koja je svima rekla da to sve nema nikakve veze jedno s drugim, s ničim, sve je dobro, sve je super, sustav radi, jedino 5 ljudi je iz nekog razloga otišlo, a to je nažalost samo dio žrtava koje zadnjih godina bilježe Hrvatske oružane snage. Ne treba zaboraviti da i prošli ministar je praktički, barem formalno, otišao zbog onih stradavanja pilota. Prije toga bilo je ozljeđivanja naših vojnika koja uopće nisu bila prijavljena. Ako se sjećate, ono jedno prevrtanje vozila Patria o kojem se zapravo saznalo iz medija, a ministarstvo ga je prešutilo ne samo prema javnosti, nego čak i u onom godišnjem izvješću o stanju u oružanim snagama i obrambenom sustavu. Usput budi rečeno, godišnjem izvješću koje za 2020. još nije ugledalo dana, evo već ide dobrano, gazimo u drugu polovicu 2021. Prema tome, ta jedna netransparentnost je dosta žalosna i onda tek kad se postavi gomila pitanja, tek kad zapravo opet mediji otkriju da su bili istrage i problemi s opojnim drogama, onda najedanput se post festum krene nešto objašnjavati, gdje čuli smo da tu ima nekakvih ovisnosti koje kao nisu o drogama nego neke druge. Naime, znate, sve te ovisnosti su u principu zbog one politike nulte tolerancije automatski razlog za nečasni otpust. Prema tome, tu ne govorimo o psiholozima kao pomoći, tu govorimo o psiholozima kao onome ko bi trebao dići crvenu zastavu i praktički tog vojnika izbaciti iz sustava, a to je onda nešto gdje se svi skrivaju umjesto da traže pomoć. Da zadržimo se na početku na ovom prvom problemu. Koliko uopće Hrvatska vojska kao sustav pripremljena na ovakve rizike? Koliko se uopće zna s njima nositi, jer opremljeni smo, imamo dovoljno psihologa, to su sve ovakve opisne rečenice. Treba li možda iz ove njihove nespremnosti za transparentnu komunikaciju iščitavati to da sustav naprosto nije spreman za suočenje sa ovakvim problemom? Pa očito tu ima puno problema koji, bez obzira na što se naknadno objašnjava, čiste brojke govore da tu nešto ne valja. Da ne velimo da uz ova samoubojstva, dakle, koja su ustanovljena, tu ima još pogibija. Dio ljudi je poginuo u prometu. Ima tu još situacija gdje zapravo zadnjih godina Hrvatska vojska u miru gotovo pa bilježi nekakve lagano ratne gubitke. To što u obuci, što u normalnom radu, to su sve stvari koje ukazuju na problem. Problem u organizaciji, problem u zapravo onome što bi u privredi zvali human resources, ljudski resursi, koji na papiru su najvažniji element naših oružanih snaga, a u praksi ko se ubije se, bit će da ima nekih problema. Pa ako se nije javio,
Upravo sam to htio pitati, dakle, uglavnom nekako se i u javnosti u Hrvatskoj vojsci stalno razgovara u kontekstu količine Patrija, količine oklopnih vozila, kupovine aviona i tako dalje, a ljude kao da se uzima zdravo za gotovo. Kako ta briga o ljudima bi trebala izgledati, odnosno kako ona izgleda, ako možemo to čisto skicirati, u jednoj oružanoj sili koja ozbiljno brine o svojim ljudima? Pa, puno je tu stvari. S jedne strane, evo, čuli smo, čekajte koji tjedan, čekajte da istraga sazori, čekajte malo. One istrage pada raznih letjelica, sad već dobrano su prešle godinu dana, nema ničega. S druge strane, evo, možemo u nedalekoj Bugarskoj vidjeti, njima je pao borbeni avion, praktički mjesec dana nakon toga izašlo je izvješće o istrazi u kojem se veli da najvjerojatnije došlo do pilotske greške koja je, dakle, izazvala gubitak uopće dojma u letenju, ako se ne varam bilo je iznad mora, letenje u noći, jako teški uvjeti, ali to je onda razlog da se pojača obuka, a ne da se sva krivnja opet svali na pilota i eto, sad je pokojan pa nikome ništa. Kod nas istrage ne daju rezultata, njihova izvješća se ne pojavljuju, niti odvojeno, a boga mi više niti u ovim godišnjim izvješćima koje kasne. I tu puno stvari od te navodne brige za ljude se zapravo svede na, ne znam, vraćanje salate uz obrok, povećanje pojedinih dodataka za 100 kuna više ili manje i to onda bude to. A u isto vrijeme zadnjih godina ove razne reference na Domovinski rat nekima bude, da velim, dobre uspomene, ali oni koji se malo sjećaju življe se sjećaju i kaosa koji je znao često obilježavati naš Domovinski rat sa gomilama improvizacija u hodu i baš ti elementi su bili ono čega se Hrvatska pokušavala riješiti kroz sve ove reforme približavanjem NATO savezu, kroz čisto drukčije strukturirano planiranje, a to sve i ta razna transparentnost da bi se izbjegle situacije da onda skandali sami od sebe serijski izranjaju. Sve te promjene koje smo gledali zadnjih koje desetljeće nisu bile bez veze i upravo zadnjih godina je dosta toga krenulo se raditi na stare načine i posljedice nisu izostale. Koliko uopće u strukturi upravljanja ljudskim resursima je Hrvatska usvojila NATO standarde? Pa dijelom je, mislim, mi smo forme radi uveli profesionalnu vojsku, pri tome nismo riješili stambena pitanja za te vojnike, recimo vojna stanogradnja koja je trebala pratiti tu profesionalizaciju je jednostavno nestala u tišini, onda se vremenom probalo to riješiti onim silnim linijskim prijevozima što je bivši ministar Krstičević zvao selećom vojskom koja je svako jutro putovala širom Hrvatske na svoja radna mjesta. To umjesto da se riješi onim pravim rješenjem, sustavnom vojnom stanogradnjom, se opet probalo uhvatiti prečac pa reaktivirati neke stare vojarne širom Hrvatske koje zapravo teško da imaju i financijskog, a i svakog drugog opravdanja. Dakle, to su sve nekakve serije, nekakvih prečaca, nekakvih zakrpa, nekakvih flastera kojima se rješava ozbiljne rane koje traže suštinski medicinski pristup, a ne ovakve idi mi dođi mi. Na temelju vašeg iskustva i vaših informacija, mislite li da ovo možda može biti prekretnica nakon koje će vodeći ljudi u sustavu obrane biti spremni za ozbiljnije promjene poput, na primjer, ovih koje ste sad spominjali, uključujući vojnu stanogradnju? Pa to je teško reći. Hrvatska se zadnjih godina posebno u obrani koncentrira na PR, dakle na mjere koje dobro zvuče, na protokol. Vi ako pogledate u krajnjoj liniji web stranice Ministarstva obrane, one zadnje vrijeme samo su razna polaganja vijenaca. Evo, ministar otvorio vrtić, ministar sudjelovao na diskusiji o EU fondovima za malo mjesto Krevinkovaca. To su
to je način na koji se zadnje vrijeme radi i onda naravno uz to ponekad upadne kakva velika gesta, tipa recimo ova odluka o borbenim avionima, a onda tek predstoji sklapanje ugovora i njegovo ispunjavanje, što je zapravo puno teži dio posla. Dakle, to je taj jedan pristup koji evo za bivšeg ministra Krstičevića tijekom njegovih par godina mandata su obilježavale one namjenski tiskane slikovnice sa dosezima velikog ministra, da bi onda eto sad naknadno se recimo pokušavao riješiti tek skandal s onim vojnim neboderom na Črnomercu koji nikako da stupi u službu, ili sa obalnim ophodnim brodovima koje nikako da doživimo nakon prototipa. Dakle, puno je tu stvari na puno dijelova sustava gdje onda takav jedan, znate, kad se veliki sustav neko vrijeme vodi cirkuski, on se pretvori u cirkus. I tu naravno posljedice neke su smiješne, neke su tragične, kao ove koje gledamo zadnjih dana od 8.6. na ovamo. Mislim, grozno je vidjeti da se probija rekord po pitanju samoubojstava raznih kategorija vojnika. Dakle, nisu to samo vojnici, to su i dočasnici, i časnici, i ročnici. I to pokazuje zapravo širinu problema. Gospodin Tabak, da, doista pitanje je treba li se ministar Banožić baviti lokalnom politikom kao što je to od njega tražio uoči lokalnih izbora njegov kolega Anušić, ili bi se ipak trebao ostaviti jednog od dva posla i fokusirati na onaj drugi. Nadamo se da ćemo imati prilike sutra mu postaviti to pitanje. Hvala na uključenju. Hvala vam.